Međunarodna biciklistička trka Trofej Sajamskog grada, 22. po redu, biće održana u nedelju 3. oktobra u Kovilju. Start i cilj trke su kod manastira Kovilja, takmičari će na kružnoj stazi dugoj 7 km i 200 metara voziti predviđeni broj krugova u zavisnosti od uzrasne kategorije. Zbog trke će na stazi oko manastira u ulicama Duška Vickova, Grobljanska i Manastirski put saobraćaj biti potpuno obustavljen u nedelju od 10 do 17 časova. A prigradski autobusi javnogradskog saobraćajnog preduzeća na linijama 24A i 24B također će promeniti trasu. Trku organizuje biciklistički klub Velo iz Novog Sada uz suorganizaciju Biciklističkog saveza Vojvodine i Biciklističkog saveza Srbije.